Prvi čovjek dubičkih socijalista Duško Milunović je nakon sinoćne sjednice opštinskog odbora socijalističke partije izjavio da je siguran da će socijalistička partija u Kozarskoj Dubici na predstojećim parlamentarnim izborima ostvariti značajne rezultate. Želio bih da istaknem da u izbornoj jedinici 1, u kojoj se nalazi i naš odbor, socijalistička partija pokazuje značajne rezultate i razvoj. Nedavno je u Prijedoru pristupilo oko 150 novih članova i u svakom opštinskom odboru su otprilike vidljivi slični rezultati. U Kozarskoj Dubici je oko 50 novih članova od nove godine pristupilo socijalističkoj partiji. Inače, na prostoru Republike Srpske vidljivi su takvi pokazatelji iz razloga što se radi o jednoj principijelnoj i istrajanoj politici. To su naši sugrađani i naši glasači prepoznali jednoj politici humanizma, socijalne pravde i solidarnosti, koja je svakako danas veoma potrebna i neophodna u našem društvu. Mi sastanke opštinskog odbora održavamo redovno, pogotovo u ovoj godini, kao pripreme za naredne parlamentarne izbore i siguran sam da ćemo u Kozarskoj Dubici također da obezbedimo značajne rezultate. Pozivam sve naše simpatizere, svi oni koji su naklonjeni prema našoj političkoj platformi da posjete naše prostorije i da nam se priključe kako bi na sljedećim parlamentarnim izborima obezbijedili jednog predstavnika iz naše izborne jedinice, a samim tim ćemo obezbijediti jednu sigurnost da će prava, da će prava i potrebe naših građana biti prezentovane na najboljem mogućem nivou u našem parlamentu u budućem sazivu. Socijalistička partija je pokazala jednu stabilnost i istrajanost. U protekloj godini imali smo dosta udara na republičkom nivou. Poznato je da je čak 5 poslanika napustilo naše redove, međutim u ovom trenutku obezbijedili smo svoj izborni kapacitet sa proteklih izbora u punoj političkom sastavu. Dakle, ponovo imamo 7 poslanika i time smo svoj politički kapacitet obezbijedili u koaliciji, a u narednom periodu je evidentno da će se priključiti još jedan 8. poslanik. To samo govori da socijalistička ideja na ovim prostorima ima sve više pristalica i sve više onih je političara iz drugih političkih opcija koji su se opredijelili da svoj politički put nastave sa nama zajedno, našim stazama, a ja sam siguran na dobrobit građana Republike Srpske. Ovdje u Kozarskoj Dubici očekujemo dobre rezultate, očekujemo i naše aktivnosti koje inače pokazuje u velikoj mjeri aktiv žena i aktiv mladih. Mnogo humanitarnih akcija smo imali. Unutar partijske izbore smo proveli i formirani aktiv žena i novi aktiv mladih za koji sam siguran da će postati prepoznatljiv u opštini Kozarska Dubica po svojim projektima koje u ovom trenutku ima. U svakom slučaju želio bih na kraju da poželim sretne vaskršnje praznike našim pravoslavnim sugrađanima koji dolaze i naravno želio bih da čestitam 1. maj, praznik rada koja naša partija tradicionalno obilježava. Konstantno povećanje članstva je siguran pokazatelj da su građani prepoznali našu principijelnu i istrajnu politiku humanizma, socijalne pravde i solidarnosti. Zaključeno je na sinoćnoj sjednici opštinskog odbora Socijalističke partije Kozarska Dubica.